Pomoćnik državnog sekretara SAD-a za evropska i euroazijska pitanja James O'Brien rekao je da svako ko pruža podršku sankcionisanim može dobiti sankcije. Mi nikada ne govorimo o sankcijama unapred. Naše trenutne sankcije poručuju da svako ko pruža materijalnu podršku određenoj osobi ili instituciji koja je pod sankcijama, podložan je mogućim sankcijama. Na pitanje koliko je daleko SAD i planiraju da idu sa sankcijama, O'Brien je odgovorio, ono što mi želimo jeste da vlada funkcioniše kako državna, tako i entitetske i da se javni novac troši efikasno za javno dobro i da vidimo da takvo stanje je pozitivno i da utiče na građane. U takvim uslovima i sa tim postignućima sankcije bi prestale, kazuje O'Brien u intervju u portalu Capital.